Predstava za djecu Tri mačka i zakopano blago Živinčkog gradskog pozorišta izvedena je danas na sceni kino sale javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća. Ova predstava koju je napisao Zlatko Jugović govori o knjigama kao blagu koje treba tražiti i čuvati. Veliki broj vogošćanske djece došao je pogledati predstavu i bili su oduševljeni glumom i onim što su im pripremili živinički glumci. Vogošćanski mališani, njih oko 1150, danas su imali priliku pogledati predstavu Tri mačka i zakopano blago. U okviru obilježavanja sedmice djeteta, koja se obilježava svaki godini prva sedmica u mjesecu oktobru, mi smo u saradnji sa osnovnim školama organizovali jednu vrlo poučnu, zabavnu i edukativnu predstavu. Naime, radi se o predstavi Tri mačka i zakopano blago. Odazvalo se na naš poziv 4 osnovne škole i jedan vrtić, tako da ćemo imati danas u okviru ovog programa 5 izvođenja ove predstave i predstavu će pogledati negdje ukupno oko 1150 vogošćanskih djece. Mi smo zbog toga izuzetno zadovoljni, vidimo i na licima djeci da su ona izuzetno sretna, zadovoljna. Po završetku predstave razgovarali smo sa mališanima, s osmijesima i puni utisaka su pričali o predstavi, a svoje oduševljenje podijelili su i sa nama. Prelijepo je bilo. Dobro, jesi nešto zapamtila, neke detalje, o čemu se radi? Da, svidjela mi se pjesma od onih malih mačkica. Kakva je tu pjesma? Ma ne znam, zabavna je i vesela. Ova predstava mi se zaista svidjela i atmosfera je bila predivna, sve pohvale za glumce. Jako je bilo zanimljivo i pjesmice i gluma i sve je bilo zanimljivo i knjige i ovo je sve je istina što su rekli. Knjige su zaista velika moć i učenje moć. Stvarno je bila super. A zbog čega vam se toliko svima svidjela? Pa meni je nekako, pošto volim životinje i te stvari, gusare. I bila mi je stvarno super. Ja također idem na dramsku sekciju u školi. Kostimi su bili dobri. Hajde nam evo kaži, jesi ti zapamtila o čemu se radi u toj predstavi? Pa kao govori se kako je knjiga nešto jako super. Predstavu Tri mačka i zakopano blago izvode glumci gradskog pozorišta iz Živinica, koji su već nekoliko puta bili gosti u Vogošći. Mi imamo jako posebno mjesto za Vogošću u srcu, posebno kada govorimo o igranju predstava. Mi smo bili sa predstavom Veselja školska patrola autora Zlatka Jugovića i sada je riječ opet o tekstu autora Zlatka Jugovića, naše Živinčana, a ovaj put je Tri mačke zakopano blago. Ova karakteristična predstava, mislim svaka njegova za djecu, je što nosi uvijek posebnu edukativnu poruku. U Veselju školski patrola je to saobraćaj, ovoj predstavi je to znanje. U stvari ono posebno gusarsko blago koje sakrivam dok čitam čitave predstave, u stvari su knjige. I velika poruka ove predstave je da je u stvari znanje moć, a učenje snaga. Tako da za ovu predstavu na jako pitak, jako jednostavan način, ali zaista efektno sa dinamičnom igrom, sa songovima, sa scenografijom, tako da uvijek je to posebna, kako da kažem, prilika za djecu da se malo opuste. Ova nevjerovatna teatarska čarolija ispunila je očekivanja vogošćanskih mališana, a fenomenalna glumačka ekipa obećala je opet doći u naš grad.